Međunarodna konferencija studenata turizma i hotelijerstva je do sada okupila više hiljada učesnika iz 15 zemalja Evrope, a ono po čemu se izdvaja od drugih jeste cilj da u Novom Sadu jednom godišnje okupi mlade lidere iz oblasti turizma, hotelijerstva i marketinga, jer je ovakav vid javnih predavanja najbolji način da se veliki broj učesnika istovremeno upozna sa trendovima u oblasti turizma, hotelijerstva i marketinga. Nakon komunikacije, veštine iz oblasti marketinga i PR-a, prodaja, praćenje trendova u oblasti hotelijerstva, osluškivanje tržišta, samo su neke od tema kojima se MEX uspešno bavi. Molimo predstavnika da dođe i prime sertifikat. Hvala vam na ovoj nagradi. Ja želim da se zahvalim mom timu. Svesni ste da ovoliki događaj ne može da protekne bez dobre komunikacije u timu, dobrog tima i volio bih da dođete ovdje sami da primite nagradu.